Srbija nikome neće dati ni pedalj svoje zemlje, poručuje predsjednik Srbije Aleksandar Vučić na svečanoj promociji najmlađih oficira Vojske Srbije ispred Doma Narodne skupštine u Beogradu. Želimo mir, prosperitet i razvoj Srbije, rekao je Vučić, navodeći da profesija oficira podrazumijeva zavjetni odnos sa otadžbinom. Među kadetima koji završavaju vojnu akademiju su i kadeti iz Oružanih snaga BiH i Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Vojska Srbije danas je bogatija za još jednu generaciju potporučnika. Prve oficirske činove dobilo je 135 kadeta Vojne akademije i Medicinskog fakulteta VMA. Najuspješnijim predsjednik Srbije uručio je pištolje sa posvetom. Zaista je ponos poneti zvanje i uniformu oficira Vojske Srbije. To je dokaz posvećenosti, vernosti i beskrajnoj veri u nacionalno jedinstvo i slogu. Kao potomci junačke prošlosti dužni smo da odbranimo i sačuvamo za buduće generacije pečat svetinje i lepotu oficirskog poziva. To je naša misija, naš izbor i naš uspeh. Vojnu akademiju završava 118 kadeta, među njima 8 iz Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i jedan kadet iz Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, kojima ovo školovanje mnogo znači. Prošlo je odlično i mnogo će da doprinese u mojem daljem usavršavanju moje karijere. Pa ćemo je dalje, kako Bog da. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je da je Srbija opredjeljena da slijedi put vojne neutralnosti i da to čini odmjerenim i sigurnim korakom. Najavio je snaženje domaće namjenske industrije i podizanje standarda pripadnika vojske. Srpski vojnički moral je, kaže, vertikala kojoj teži cijelo društvo, jer on predstavlja najviše univerzalne vrijednosti viteštva i čovječnosti. Oni koji prete danas Srbiji, oni koji prete danas našem narodu, nikada nisu razumeli kolika je naša čvrstina, naša rešenost i naša odlučnost da čuvamo ono što je naše. I samo hoćemo da budemo svoji na svome. I zato nikome nećemo dati ni Kosovo, ni Metohiju, niti bilo koji drugi deo, čak ni pedalj naše zemlje, naše otadžbine Srbije. Svečanost je upotpunjena naletom helikoptera, a najmlađi oficiri proslavili su uz tradicionalno bacanje šapki u vis.